Na inicijativu i uz finansijsku podršku Društva srpskih domaćina počela je sanacija trga u Vakufu. Oko 15 hektara borove šume od 2. avgusta gori na širem području Šćepanice. Limski darovi okupili i ove godine brojne goste na obalama Lima, a Prijepolje dobilo još 15 zetova. Rade Šćepanović iz Kolašina, pobednik je 15. skokova u vodu Petrovac 2012. Najbolji na 8. memorijalnom paragliding kupu Dragoslav Divac bio je Dušan Simović iz Bijelog Polja. Sunčano i veoma toplo sa maksimalnom dnevnom temperaturom do 39 stepeni, prognoza je za utorak. Pratite vesti televizije Forum, ja sam Vladimir Malešić. Prijepolje i građani i građanke Prijepolja uskoro dobijaju dva vredna objekta. Sanacija trga u Vakufu je počela, a uskoro bi trebala da počne i sanacija trga Bratstva i jedinstva ispred zgrade opštine. Poslednji put trg u Vakufu, posvećen ulasku Srpske oslobodilačke vojske 1912. godine, renoviran je pre 50 godina. Oštećen zubom vremena i ljudskim nemarom, sada se sanira zahvaljujući inicijativi Društva srpskih domaćina, koje i finansira radove. U oktobru mesecu ove godine navršava se 100 godina od oslobođenja Prijepolja i zapadne Srbije i severnog Kosova od 500-godišnje Osmanske imperije. Tim povodom Društvo srpskih domaćina je bilo inicijator da se obnove i rekonstruišu spomenički kompleksi koji su posvećeni tim jubilejima. Spomenički kompleks Trg oslobođenja na kome se sada nalazimo i spomenički kompleks Bratstva i jedinstva ispred zgrade Skupštine opštine. To su programska načela Društva srpskih domaćina koje s dužnim poštovanjem se odnosi prema tradiciji i prošlosti. Društvo na ovaj način želi praktičnim da pokaže svoje dobročinstvo time što će svom gradu pokloniti savremene trgove. Opština je naručilac projekata za sanaciju oba trga, koji su delo Zavoda za urbanizam i arhitekte Alije Iglice, odgovornog projektanta. Svaku zahvalnost opština duguje donatoru Društvu srpskih domaćina, a pre svega njihovom predsjedniku, gospodinu Nikćiforu Aničiću iz Južnoafričke republike. Realizacijom sanacije ova dva trga opština Prijepolje će dobiti dva spomenika, dve javne površine s kojima će se ponositi. Hoće li preduzeće Prostor, kome su povereni poslovi, uspjeti da do centralne manifestacije obeležavanja 100 godina oslobođenja od Osmanlijskog carstva završi radove? Kasnilo se sa izdavanjem građevinske dozvole, a mi se nadamo da ćemo, pošto smo određene aktivnosti već uradili oko ugovaranja spomenika, ugovaranja fontane, znači ja se nadam da ćemo do 1. oktobra sve biti završeno. Postojeći spomenik će se porušiti i na njegovom mjestu će isti spomenik biti od granita. Plato isto oko spomenika će se uraditi od granitnih ploča i granitnih kocki, kao i fontana koja će oko spomenika biti, a postojeća česma će se dislocirati od spomenika na 10 metara. Spomenik će graditi, on je već u postupku, u toku izrade, naš čuveni akademski vajar Goran Čpajak, Prijepoljac. Sanacijom trga zadovoljni su i žitelji Vakufa. U ime mene, mojih komšija i mojih sugrađana iz ovog dijela, naravno da se svi u gradu imamo veliku zadovoljstvo i zahvalnost određenom gospodinu za ovu donaciju, a ja se nadam da će ovo biti ekstra. U planu je i sanacija trga Bratstva i jedinstva ispred zgrade opštine. Ovih dana će biti izdato rješenje o sanaciji trga Bratstva i jedinstva ispred opštine. Tamo su malo nešto komplikovaniji zahvati. Spomenik koji se nalazi ispred opštine će biti dislociran, bit će repariran i taj prostor će se učiniti također osavremenjenim, tako da će pored spomenika biti jedna lepa fontana, bit će lepo uređene klupe i jedan plato za odmor građana. Sanacija gradskih trgova posvećena oslobodiocima u Prvom Balkanskom i Prvom svjetskom ratu samo je deo programa obeležavanja 100 godina oslobođenja Prijepolja od Osmanlijskog carstva, a čija je centralna manifestacija planirana za polovinu oktobra. Više od 15 hektara borove šume gori na širem području Šćepanice.
Vatra je posebno intenzivna na brdu Čir u selu Milakovići, čije je gašenje otežano zbog izrazito nepristupačnog terena. Prijepoljskim vatrogascima pomažu kolege iz Užica, Čačka, Kragujevca i Novog Pazara, kao i radici šumskog gazdinstva Prijepolje. Po našoj proceni trenutno je požarno, odnosno bilo zahvaćeno požarno negdje oko 15 do 20 hektara četinarske šume u zaseoku Šćepanica u samom brdu Čir. Trenutno situacija se odvija tako da je dosta povoljnije stanje nego što je bilo noćas i juče. Najvažnije je mirno, nema vetra. Trenutno na terenu je 58 vatrogasaca. Dobili smo savjetstvo, pomoć od odeljenja za vanredne situacije Užice, Čačak, Kragujevac i Novi Pazar. U ovom trenutku kuće Đurića i jedna kuća Sarića nisu ugrožene. To su najbliže kuće koje su mjestu požara i one trenutno nisu ugrožene. Teren je izuzetno nepristupačan, znači i za terenska vozila i za vatrogasna vozila. Gašenje se uglavnom obavlja ručno pomoću naprtnjača za gašenje šumskih požara. Stenovit je i strm teren. Mi znači dejstvujemo sa znatnim snagama, očekujemo pomoć od radnika šumskog gazdinstva, očekujemo da u svakom trenutku stigne oko 15 radnika šumskog gazdinstva i nadamo se da ćemo do večeri uspjeti da ograničimo požar. Znači da ga ograničimo, da se dalje ne širi, a nakon toga će se dežurati i dogašivati ono što je već u samom centru požara. Centralni događaj i manifestacije Limski darovi, Prijepoljska zetovijada i Limski kotlić održani su u subotu. Tradicionalno u okviru manifestacije Limski darovi gosti su se okupili na prijemu koji je priredio predsjednik opštine Emir Hašimbegović. U poslapodnevnim satima počelo je okupljanje na obalama Lima, uz mirise riblje čorbe koja se krčkala u 30 kotlića i muziku prijepoljskih tamburaša. Ono po čemu se ova manifestacija izdvaja od sličnih koje se održavaju u mnogim gradovima je izbor najboljih zetova. U klub titulara Najprijepoljski zet ove godine upisalo se 5 novih zetova. Miljan Ostojić iz Kule, Julius Šelike iz Nemačke, Giuseppe Martelli iz Italije, Marko Spasić iz Leskovca. Za najboljeg prijepoljskog zeta izabran je Mladen Jelinek, poreklom iz Sarajeva, sa prebivalištem u Nemačkoj. Velika mi je čast primiti ovu nagradu. Zahvaljujem se za predivnih 26 godina druženja. Nadam se da će biti i mnogo više tih godina. Pod sloganom "Ako ne može drugačije, onda ćemo pošteno", žiri je izabrao 3 najukusnije čorbe. Za najbolju čorbu na Limskom kotliću proglašena je ekipa Veni Vidi Vinicka. Drugo mesto osvojila je ekipa Limski Sombrerosi, dok je treća plasirana ekipa Zmajevi sa Lima. Međunarodna limska regata od Gostuna do ušća Mileševke u Lim ove godine okupila je veliki broj učesnika. Prvi put u okviru manifestacije na Novom mostu organizovan je šahovski meč između prijepoljskih zetova i članova šahovskog kluba Priko. U ovom meču pobedili su Prijepoljci rezultatom 3:5-1:5. Sadržaj subotnje večeri upotpunila je i grupa pokreta Free Team iz Novog Sada. U okviru 8. po redu manifestacije Limski darovi u petak je održana ulična trka Šampioni trče. U ženskoj konkurenciji pobedila je Kristina Radivojević, dok je u trci muškaraca pobedio Stefan Pušica. U okviru male škole ribolova najuspješniji među 20 takmičara bio je Lazar Šljukić. U nedjelju su održani 15. jubilarni skokovi u vodu Petrovac 2012. Skokovi u vodu Memorial Pajo Potežica i ove godine okupili su najbolje skakače iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine, kao i veliki broj posetilaca i kupača. Mene raduje ta činjenica da je ova plaža jedna od najposećenijih u opštini Prijepolje i upravo na njoj, kažem, se održavaju ovi skokovi. Mi očekujemo oko 20 takmičara iz cele Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i ono što daje primat ovom takmičenju jeste da se ona boduje za Kup Srbije i pored
pored Petrovca, dakle Prijepolja. Ovakva vid takmičenja se održava još u Kragujevcu i Užicu. Vreme je jako toplo i očekujemo veliki broj posetilaca danas, a isto tako verujem da će oni uživati u atraktivnim skokovima ovih već afirmisanih skakača. Prvom promocijom skokova u Petrovcu dali smo Petrovcu pečat za njegov dalji razvoj. Ti prvi uslovi, ja imam kasetu sa tog skakanja, su bili mnogo lošiji nego što su danas. I Petrovac je doživio pravu reformu svoga postojanja i svojega razvitka. Uslovi za skokove su bili dobri, iako je temperatura bila blizu 40 stepeni. Temperatura pa utiče verovatno, ali je opet mnogo bolje da je toplo nego da su uslovi da je nevreme, kiša ili nešto slično. Malo jeste iscrpljujuće za skakače kad je visoka temperatura, ali opet bolje i to nego kao jedne godine što smo bili u Kolašinu, pa je bilo toliko hladno da su ljudi došli obučeni u jakne i sa kapama, pa smo morali da se grejemo u kolima. Tako da temperatura je bolje da je toplo, ovo je već malo vrelo, ali zdržat ćemo, nije nam prvi put da skačemo. Dobro što je lim topao, nije hladan, to je odlično. Nije bilo prethodnih dana kiše, tako da što se nas tiče, to je odlično. Takmičari su izveli dve serije skokova, a petočlani žiri je kao najboljeg ocenio Rada Šćepanovića iz Kolašina. Drugo mesto osvojio je Borko Miladinović iz Užica. A treće Marko Pavlović iz Kragujevca. Miladinović je pre drugog mesta u Prijepolju osvojio dva prva u Užicu i Kragujevcu, pa mu je na plaži u Petrovcu uručen pehar osvajača Kupa Srbije, koji je na istom mestu dobio i prošle godine. U subotu je u Prijepolju na Sekulića brdu održan 8. memorijalni paragliding kup Dragoslav Divac. Okupljanjem takmičara ispred Doma kulture i izvlačenjem startnih brojeva počeo je memorijalni kup u paraglajdingu u znak sećanja na Dragoslava Divca, koji je u ovom sportu za vrlo kratko vreme postigao vrhunske rezultate. Bio je i ostaće legenda Mosi igara sa osvojenih 12 zlatnih medalja. 3 godine proglašavan je za sportistu Prijepolja. Nakon himne Bože pravde, prisutnima se pre kretanja na start obratio sekretar Sportskog saveza Rada Radivojević. Dozvolite mi da vas u ime Sportskog saveza i svoje ime pozdravim, da vam se zahvalim, pogotovo takmičarima što ste danas u punom broju i što broj od 27 takmičara je garancija da će ovaj kup uspeti kao i svaki prethodni. Ubrzo na Sekulića brdu takmičari su bili spremni za poletanje. Prelep start, prelepo mesto, dobro isletanje, sve ok, može da se radi lepo. Svi su zadovoljni, većina ljudi koji lete na ovim terenima i drugim terenima zadovoljno mi startu. Očekivanje da pobedi najbolji, koji uvek. Ovdje se niko na ovim memorialima ne takmiči da bi pobedio, da bi osvojio prvo mesto, to je već memorialni turnir u čast našeg velikog prijatelja Dragoslava Divca. Imamo divan dan za sada, pravi pravac vetra, zadovoljavajući meteorološki uslovi, imamo dovoljan broj takmičara, a neki su već bili više puta ovdje, neki prvi put. Start odličan, prošle nas godine malo vreme nije služilo, ali mislim da ove godine će to biti mnogo bolje. Znači, uspeh ima mnogo od 2007. godine, kad sam počela da se takmičim prvak u ligi u državi i išla tako sve dalje do Evrope. Sad sam prva u Evropi, prošle godine drugo u svetu, čekam sljedeće godine ponovo svetsko prvenstvo, koje ćemo da vidimo šta će da uradim. Vrlo je lepa svrha ovog takmičenja, memorial. Došli su ljudi uglavnom da se druže, a takmičenje što bude, bude. Mislim da je vrlo lepo, a vidjet ćemo dole, ovo je prvi let. Mislim da će biti dobro. Milicu smo dočekali i na mestu sletanja, Prijepoljskom stadionu. Pa nije baš dovoljno dobro, malo mala termika pri sletanju, zato što nije baš pravac koga sam očekivala, nego preko ovih stadiona. I imala sam malo bočni zanos i nisam dovoljno precizno sletala, sletala sam 35 cm od centra. Smatraš da će već drugi, treći put biti bolje? Da, naravno. Evo, utisci nakon sletanja, malo vam je falilo? Pa malo falilo za nulicu, ali eto, termika nad igralištem, šta ćete, vlaga sa ovih hala, tamo termike ima, vetar promenljivog pravca na cilju. Rezultat nije bitan. Konkretno na ovom takmičenju, na drugim.
samo za pokojnog Dragoslava. Jeste zadovoljni rezultatom? Jesam, super. Znači, dobro je vreme, idealno za letenje, ekstra. Ovo je prvi put u Prijepolju ili... Ne, treći put. Je li bolje nego i dosad što je bilo? Isto je stalno. Znači, isto je vreme, isto je dobro uvijek, znači, ekstra. Pobednik ovogodišnje kupa u paraglajdingu Memorial Dragoslav Divac je Dušan Simović iz Bijelog polja, koji je u disciplini preciznog sletanja već osvajao mnoge nagrade. Kup u paraglajdingu Dragoslav Divac organizovao je paraglajding klub Beli Anđeo u saradnji sa turističkom organizacijom Prijepolje i Sportskim savezom. Memorial je uvršten u zvaničnu ligu, a rezultati ovog takmičenja boduju se za prvenstvo Srbije. Učesnici trke Harmonija sveta u Prijepolje stižu 7. avgusta. Međunarodni tim dolazi iz pravca Crne Gore, pa je Prijepolje prvi grad u Srbiji kroz koje će učesnici trke proći. Trkači su započeli svoj put na Havajima 1. januara, a evropski tim je krenuo iz Portugalije 23. februara. Nakon što protrče kroz sve evropske zemlje, trka će se završiti 7. oktobra u Beču. Prijepoljci će prvi dočekati trkače na putu kroz Srbiju. U jutarnjim časovima oko 8 časova ulazi na graničnom prelazu Jabuka i u Prijepolje stiže oko 9 časova. Trče međunarodni vrhunski sportisti, odnosno ultramaratonci, će doći u Prijepolje gdje će i dočekati ultramaratonci Srbije koji zajedno sa njima trče kroz Srbiju. Što se tiče naših sportista, dočekat će i atletičari na naselju u Kolovrat i zajedno će trčati sa njima do Prijepolja na ulazu i na izlazu iz Prijepolja. Što se tiče dešavanja, znajući da će on imati pola sata pauze ovdje u Prijepolju i program i plan Sportskog saveza je da obiđu manastir Mileševa i na njihovo asistiranje da obiđu fresku u manastir Belog Anđela. Koji je to broj, da li se zna takmičara, koliko njih ima? Pa ulazi od 20 do 30 takmičara, ultramaratonaca. Naših ultramaratonaca Srbije će biti isto oko 20 i atletičara će biti oko 10. I molimo građane ko ima želju, ko hoće da trči sa ultramaratoncima, da se pojavi sutra negde oko 9 časova ispred doma, da zajedno sa njima trčimo tu trku i da ih ispratimo iz Prijepolja. Nakon Prijepolja trka se nastavlja ka Beogradu, odakle će nastaviti svoj put preko Loznice i Malog Zvornika kroz Bosnu i Hercegovinu ka Austriji. Cilj trke Harmonije sveta je da poveže ljude, gradove, zemlje i narode. Trka oko čitavog sveta, za čitav svet, za sklad, za razumevanje i ljubav, ove godine proslavlja 25 godina od kada je u duhu ljubavi, harmonije i jedinstva osnovao Šri Činmoj. Trka Harmonije sveta je najduža trka na svetu koja simbolizuje sveopštu težnju čovečanstva za jednim skladnim svetom u kome će vladati mir. Još samo 2 dana svojim glasovima možete da utičete na izbor najlepše bašte i balkona. Ovogodišnje pobednike u akciji za Prijepolje u cveću proglasit ćemo u četvrtak 9. avgusta na svečanosti koju tradicionalno organizujemo u Parku Doma kulture. Za sada sa 34,5% glasova vodi bašta pod brojem 7. Na drugom mjestu sa 22,5% glasova je bašta broj 2, a za procenat manje na trećem mjestu je bašta broj 1. Četvrta je bašta broj 13, a peta bašta pod brojem 6. Pobednike očekuju vredne nagrade koje dodeljuju prijatelji akcije, podržavajući cilj akcije da nam grad i opština budu čistiji i uređeniji. Forum Žena Prijepolja i Televizija Forum akciju za Prijepolje u cveću realizuju uz podršku Fonda za zaštitu životne sredine, turističke organizacije Prijepolja i javnog komunalnog preduzeća LIM. Nastavlja se period tropskih vrućina. U utorak će biti sunčano i veoma toplo sa maksimalnom dnevnom temperaturom do 39 stepeni. Od srede u popodnevnim satima moguće razvoj umerene oblačnosti sa lokalnim pljuskovima. Temperatura u padu za 5 do 6 stepeni. Ovog avgusta samo u S-Commerce-u Cekin Gavelino 5 bataka plus 5 karabataka 429 dinara po kilogramu, ekstra kajmak 200 grama 129 dinara. Pogledajmo još jednom kratak pregled najvažnijih vesti.
Na inicijativu i uz finansijsku podršku Društva srpskih domaćina počela je sanacija trga u Vakufu. Oko 15 hektara borove šume od 2. avgusta gori na širem području Šćepanice. Limski darovi okupili ove godine brojne goste na obalama Lima, a Prijepolje dobilo još 15 zetova. Rade Šćepanović iz Kolašina, pobednik je 15. skokova u vodu Petrovac 2012. Najbolji na 8. memorijalnom paragliding kupu Dragoslav Divac bio je Dušan Simović iz Bijelog Polja. Sunčano i veoma toplo sa maksimalnom dnevnom temperaturom do 39 stepeni, prognoza je za utorak. Poštovani gledaoci, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!